20. marta pripadnici OEPS-a bez obaveštavanja nas, iako smo mi bili po sporazumu odgovorni za njihovu bezbednost, mi, kad kažem mi, mislim na vojsku, snage bezbednosti, oni napuštaju Prizren. Čim OEPS je napustio Prizren, mi smo znali da u pitanju je samo nekoliko dana do početka NATO agresije. 23. marta humanitarne organizacije međunarodne napuštaju Prizren i očito je bilo da svaki tren može da krene NATO agresija. Čim su pripadnici OEPS-a napustili Prizren, mi smo odmah krenuli sa dislokacijom preostalih jedinica iz kasarne u prostor i komandu izmeštili iz kasarne u grad, da ne bi došli u onu situaciju da se nalazimo u kasarni i da budemo blokirani i dejstvo NATO avijacije, da se ispoljava, je li tako? Dalje, izvršili smo disperziju materijalnih sredstava iz naših magacina, kako u kasarni, tako i izdvojenih objekata u Ljubiždu i Đinovcima. I sa ponosom mogu reći da NATO avijacija nije uništila ni jedan jedini metak u zoni odgovornosti naše brigade. Isto tako u Đakovici dislocirao je drugi motorizovani bataljon i izvršio disperziju sredstava. 24. marta kreće NATO agresija. Avioni iz pravca Albanije, iz pravca Kuksa doleću, preleću na naš vazdušni prostor, kreću dejstva. Kao što sam rekao, prva aviobomba pala je u reon gde je boravila borbena grupa 1 na objektu Čeja. Naravno, pred sam početak izmestili smo našu jedinicu i nije bilo žrtava od tog dejstva. Prve krstareće rakete koje su dolazile iz pravca Albanije nisu letele na prevelikoj visini, tako da su naša sredstva protivvazdušne odbrane uspešno oborile desetinu krstarećih raketa odmah tu na samoj državnoj granici. Posle toga povećava se visina letenja krstarećih raketa i tek u kasnijem periodu, kad smo bili ojačani sa baterijom Boforsa 40 mm, mogli smo ponovo uspešno dejstvovati po istima. Nama je ostao još bio jedan prostor između tri grada, između Prizrena, Suve reke i Orahovca, da oslobodimo i stavimo pod našu kontrolu, kako bi faktički ponovo celu zonu odgovornosti držali pod našom kontrolom. To je jedan veliki prostor i na tom prostoru locirale su dve brigade terorističke paravojne UČK. Odmah sutradan 25. marta krenuli smo sa antiterorističkom akcijom. 7 borbenih grupa plus pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova zajedno iz različitih pravaca od 25. do 29. vršili smo uništenje ove dve brigade i oslobodili ceo prostor. To je veliki prostor koji je ponovo stavljen pod našu kontrolu, deblokiran put od Suve reke do Orahovca. Međutim, pošto se neprijatelj povlačio, mi nismo hteli dozvoliti da se neprijatelj odvoji, nego smo nastavili dejstvo ne dozvoljavajući da dođe do razdvajanja borbenog kontakta. I u narednih dva dana oslobodili smo dodatan još prostor i dva naseljena mesta, Dobrodeljane i Pagarušu. Znači, od početnog plana još više se uradilo nego što je bilo planirano. Završetkom ove antiterorističkog borbenog dejstva
mi smo sada došli u situaciju da možemo koncentrisati sve snage i pripremiti se za dejstvo sa prostora Albanije i sprečiti kopneni prodor na prostor Kosova i Metohije. Negde početkom maja izveli smo još jedno antiterorističko borbeno dejstvo i prigradsko naselje Tusus smo očistili od pojave terorista. Nije velika grupa bila, ali ne smete imati, kako bi rekao, iza leđa bilo šta što će vas remeti tokom glavnih aktivnosti. 9. aprila na pravcu Košara teroristi su pomognuti regularnom vojskom Albanije, NATO avijacijom, snagama, stranim plaćenicima, NATO instruktorima krenuli da probiju državnu granicu, da uspostave koridor i spoje se sa snagama na prostoru Jablanice. To je teroristička operativna grupa Dukađin. Na čelu te operativne grupe je bio terorista Ramuš Haradinaj. I mi smo intenzivno pratili šta se dešava kod našeg desnog suseda. I aktivnosti i borbena dejstva su tekla iz dana u dan. Sve što su teroristi uspeli su da probiju granicu i dođu do druge linije naših položaja gde su bili zaustavljeni i do kraja faktički rata mi smo držali te položaje. Sve se to dešavalo kod našeg desnog suseda, to je 125. motorizovana brigada, takozvana i poznata bitka na Košarama. Znači, Košare, to je granična karaula koju su teroristi uspeli zauzeti na samoj državnoj granici. Pošto su teroristi bili zaustavljeni na drugoj liniji, nama je bilo jasno da će nakon toga krenuti napadi na našem pravcu. Samo smo procenjivali kojim taktičkim pravcem će krenuti i u koje vreme bi mogli krenuti na našem pravcu. Sam taj pravac, kao što rekoh, zove se Drimsko-Kosovski operativni pravac. Po vojnim procenama, težište snaga trebalo bi biti upotrebljeno duž reke Beli Drim, jeste ono usko kanalisano, ali omogućava i upotrebu oklopnih snaga. Svi ostali pravci su vode preko visoko planinskog zemljišta i preko tih ostalih taktičkih pravaca ne može se upotrebljavati tehnika, mogu samo pešadijske snage. Prva linija odbrane je na samoj državnoj granici, to su Juničke planine, Paštrik, Koritnik i Šar planina. Druga linija odbrane ili drugi pojas odbrane je u visini Milanovac planina, Žar planina i Jezerske planine. To je faktički, prođe se celo Metohija i onda sledeća greda pre ulaska na prostor Kosova. Sama brigada, kao što rekao, branila je 150 km. Inače, formacijski brigada brani oko 30 km po dubini 20. To je za takvu prostoriju namenjena jedinica. Naravno, na visokoplaninskom zemljištu može biti i nešto veće, ali ne sigurno 150. Od tih 150 km, 90 km smo branili granice prema Albaniji, a 60 prema Makedoniji. I da bi mogli
braniti, mi smo morali posesti određene položaje, tako da suštinsku pravu dubinu nismo ni imali, sem onih jedinica koje su bili na samoj državnoj granici. Neposredno na pravcu duž reke Beli Drim, u Prizrenskom polju, nalazilo se naš oklopni bataljon. Drugi motorizovani bataljon branio je prostor, odnosno reon, desno prevoj Čafa Vanes, levo Čafa Prušit, po dubini reka Erenik. Prvi motorizovani bataljon branio je reon desno prevoj Liken, levo Koritnik i po dubini objekat Čeja. Neprijatelj je izabrao ponovo vrlo složen i težak pravac. S jedne strane pokušao je da nas iznenadi pravcem angažovanja glavnih snaga, a s druge strane pokušao je da iskoristi da se sa vrhova Paštrika samo spusti u Prizrensko polje. Cilj je bio da za 6 sati, najkasnije 2 dana, uđe u grad Prizren, tada bi NATO tehnika krenula iz Albanije, ušla u Prizrensko polje i nadalje nastavila dejstvo prema Suvoj reci i dalje prema Prištini. To je cilj bio neprijatelja. Sa neprijateljske strane nalazile su se NATO snage, kopnene i vazduhoplovne. Kopnene snage oko 15.000 su brojale, među kojima je bila i operativna grupa Jastreb koja je došla iz Nemačke, savremeno naoružana, opremljena, oko 5.000 pripadnika. U svom sastavu imala i 24 borbena helikoptera Apache. Imale su sredstva za otkrivanje dejstva naše artiljerije. Otkrili bi, snimili elemente, dali elemente NATO avijaciji koje bi došla i dejstvovala. Također, pored kopnenih snaga, nalazile se snage NATO vazduhoplovstva, koje su intenzivno dejstvovale na našem pravcu, kako borbeni avioni, tako i strategijska avijacija. Nalazila se druga pešadijska divizija sa komandom u Kuksu, redovne albanske vojske. Nalazilo se teroristi iz centara za obuku. Nalazili su se strani plaćenici ili psi rata koji su došli iz Afganistana, Čečenije, Turske, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Švajcarske, Nemačke. Nalazili su se NATO instruktori u jedinicama terorističke paravojne UČK. I nalazila se Atlantska brigada koja je u aprilu mjesecu došla, to je jedinica dobrovoljaca Šiptara sa prostora Sjedinjenih Američkih Država. Ono što je za svaku osudu je da je ta jedinica ispraćena uz prisustvo predstavnika Američke Države. Napravljena je svečanost i na toj svečanosti prisustvovali su i predstavnici Američke Države. Svega ukupno bilo je između 35 i 40 hiljada neprijateljskih vojnika sa druge strane. Sa naše strane nalazila se naša brigada sa jedinicama koje su ušle u sastav brigade,
i jedinicama sa kojima nas je ojačao Prištinski korpus. Sam epicentar borbenih dejstava dešavao se na širem prostoru Karaule Goržup, kao što je tamo bio na širem prostoru Karaule Košare. I veliko priznanje za hrabrost, junaštvost, ispoljenu hrabrost i junaštvo treba odati svim pripadnicima koji su učestvovali u odbrani na prostoru Paštrika, a posebno pripadnicima Karaule Goržup, 55. graničnog bataljona. Početkom ili tokom dana 26. maja, od samog jutra u komandu brigade počeli su stizati izveštaji o sve jačim nasrtajima terorista na samoj državnoj granici. Tokom noći, oko 4 sata, neprijatelj je prvo izvršio demonstrativni napad na pravcu našeg drugog motorizovanog bataljona, pravcu Ćafa Prušit. Dočekali su ga organizovano snage drugog motorizovanog bataljona, izvršile dejstvo, uništili čak nekoliko tenkova i stanje na samoj državnoj granici na tom pravcu se stabilizovalo. Takođe, pred samu zoru dolazi do pokušaja i nasrtaja upada preko prevoja Like. Tamo se nalazile pripadnici naše izviđačke čete i izviđača 52. izviđačko-diverzantskog bataljona iz Prištine. I na ovom pravcu razvile se jake borbe i naši pripadnici uspjeli su ih odbaciti i sačuvati položaj na samoj državnoj granici. Tokom dana kreće snažni napadi na Karaulu Goržup. Oko 4000 terorista je krenulo i išli su u talasima. 4 talasa su bila. U samom početnom delu sa naše strane na državnoj granici nalazilo se na tom pravcu oko 400 naših pripadnika, a na samoj državnoj granici oko 200 pripadnika. Komandant, videvši silinu napada i već na par mesta, na 2 do 3 mesta, teroristi su uspjeli bili da se ukline nekih 200 do 400 metara. Sama državna granica branile su naši pripadnici sistemom otpornih tačaka na državnoj granici. I teroristi su uspjeli da se ukline između ovih otpornih tačaka. Videvši silinu napada i same tog događaja na granici, komandant je naredio da naš četvorica potpukovnika se odmah spremimo i odemo na planeju, oformimo istureno komandno mesto brigade, objedinimo dejstvo svih snaga na Gorožupskom platou, stabilizujemo stanje i mi smo odmah se pripremili i krenuli. Za neka 2 sata došli smo na planeju gde se nalazila osmatračica komandira čete, kapitana Bobana Dimitrijevića. Uspostavili vezu sa svim jedinicama. Obišao sam i samo komandno mesto i preduzeo mere dodatne vezano za stanje na samom komandnom mestu i obezbeđenje komandnog mesta. I objedinjenjem svih snaga uspjeli smo stabilizovati položaj na samoj državnoj granici. Podnio sam izveštaj komandantu i zatražio da se snage na ovom pravcu ojačaju, jer očito da se ne može
izdržati samo sa postojećim snagama. Komandant je prihvatio predlog i predveče počele su stizati jedinice. Vršili smo prihvat, posedanje položaja i uvezivanje sa jedinicama koje se već nalazile na tom području. Predveče već je bilo oko 1000, a ujutro oko 1200 pripadnika, što je broj koji je ostao do kraja bitke na Paštriku. Dolaskom ovih snaga, mi smo sad bili mnogo jači, stabilnije smo bili na položajima i čvršće se mogli držati položaji. I prvog dana i narednih dana posebno je došlo do izražaja hrabrost pripadnika Karaule Gorožup. Velikim zalaganjem, velikom hrabrošću oni su uspeli da drže Karaulu. U jednom momentu, da ne bi ostali u okruženju, jer su već bili u poluokruženju, mi smo samo izvršili taktičko pomeranje ljudstva sa Karaule i poseli druge položaje i sprečili njihovo ostajanje u okruženju. Narednih dana, uz pomoć dobrovoljaca i dobrovoljačkih jedinica, izvršili smo čišćenje zaostalih džepova, a pripadnici Karaule vratili su se na samu Karaulu i ponovo držali položaj na samoj graničnoj liniji. Kapetan Mišić je bio starešina koji je komandovao jednom broju graničara koji su prvi ušli na Karaulu. Iako je to bila samo ruševina, jer 14. aprila NATO borbeni helikopteri Apači pojavili su se iz pravca Albanije, ispojili jako dejstvo i sravnili sa zemljom objekat Karaule Gorožup. 15. to su uradili na Karaulu Stojanović i nadalje na sve ostale Karaule. Jedino na samom graničnom prelazu Vrbnica nije ispojeno dejstvo na objekat Karaule. Kasnije nije bilo upotrebe ovih borbenih helikoptera Apache. Tokom dejstva 4 helikoptera, recimo na prostoru Karaule Stojanović, jedan od rezervista ispalio je i strelu 2M i ono što smo mi mogli videti, odnosno pripadnici koji se nalazili na toj Karauli, je da je helikopter pogođen, nije pao na tom prostoru, ali najverovatnije da je to jedan od razloga što kasnije ti snažni borbeni helikopteri nisu upotrebljeni tokom borbi na samom Paštriku. Svakodnevno velike borbe su se odvijale, intenzitet borbi je bio jako veliki, teroristi su bili podržani, znači, svakodnevnim dejstvom NATO avijacije, no međutim mi smo čvrsto držali naše položaje. Pošto su videli da ne mogu tako probiti državnu granicu, neprijatelj je upotrebio i strategijske bombardere B-52. Ti veliki avioni leteli su po dva aviona u paru. Jedan nosi oko 55 tona bombi. Znači, ta dva aviona 110 tona bombi.
i daleko, nekih 20 km u prostor Albanije, vidi se kad doleću veliki beli tragovi i uđu na prostor Kosova i Metohije, naprave jedan krug od Prizrena do Đakovice, pa se vrate i u drugom krugu na određeni prostor ispuste 110 tona bombi. Kad ispuste 110 tona bombi, one padnu na određeni prostor, prostorija 200 sa 800 sravni se sa zemljom. Znači sve što se nalaze, kuće, kamene ograde, stubovi električni i tako dalje. Znači u pepeo se sve pretvori dole. Koliko su oni bili nemoćni, govori i podatak da sama reč strategijska avijacija daje se zaključiti da se oni upotrebljavaju na strategijskoj dubini, na neke najznačajnije objekte koje će dati, rešiti ishod rata i tako dalje. Strategijska dubina je oko 100 km, najmanje i više. Ne, oni nisu gađali na strategijskoj dubini, oni su gađali na samoj državnoj granici naše položaje. Posle prvih dejstava strategijskom avijacijom pojavila se u zapadnim medijima informacija da su oni uništili preko jedan bataljon naših snaga na samoj državnoj granici, ne znam, toliko i toliko tenkova, da se jedinice UČK nalaze pred ulaskom u Prizren i tako dalje. Ratni izveštač Milovan Drecun je došao iz Prištine u komandu kod komadanta, a komadant ga je uputio gore kod nas na Paštrik. I on je došao, ja sam ga prihvatio, snimili smo na licu mesta demante te informacije. Snimio je razgovore sa pripadnicima na samim položajima i sa graničarima na Karauli, Goržup na samoj granici, i te informacije puštene su tokom večernjih sati na Dnevnik i faktički demantovali NATO laži u zapadnim medijima. Nastavili su se borbena dejstva i dalje. Najteži dan bitke na Paštriku bio je 31. maj. Od ranog jutra nemilosrdno krenuli su napadi. Moram istaći još da smo položaje ojačavali sa minama rasprskavajućim usmernog dejstva, takozvanim rudovima, koje smo sami pravili u Prizrenu. U vremenskom periodu od završetka ugušenja oružane pobune do početka NATO agresije. Oko 10 puta je snažnije dejstvo tog mruda od formacijskih mina rasprskavajući usmerno dejstva koje smo imali. U njega je bilo ugrađeno oko 10 kg eksploziva i oko 30 kg metalnog opiljka. I kada se aktivira električnim putem, on oko 100 metara oduva sve od sebe, ispred sebe. I u kritičnim momentima na samoj državnoj granici, posebno na Karauli Gorožup, desetinu takvih mina rasprskavajuće usmjereno dejstvo smo aktivirali i faktički stabilizovali položaje, makar na trenutak, u onom najezdi terorista koja je bila na samu državnu granicu. Tog 31. maja od rane zore do 13 časova borba su bile neviđenog intenziteta. Tolikog intenziteta da je bilo vrlo teško, ponekad i nemoguće, doturiti ubojna sredstva i municiju do naših vojnika, do same prve linije. No, međutim, svi pripadnici držali su se nad čovečanskim naporima izrazito hrabro i to su zaista istinski heroji odbrane naše zemlje, ti mladi vojnici i starešine koje su bile sa njima na samoj državnoj granici, posebno na Karauli Gorožup. Oko 13 časova
Naš četvorica potpukovnika komandovali smo od ujutru pa do 13 časova iz potkrovlja jedne šiptarske trospratne kuće. Popeli smo se do potkrovlja, podigli nekoliko crepova, jer što si na većoj visini, lakše vidiš bojište ispred sebe i lakše komanduješ i donosiš odluke. I sva četvorica smo se nalazili tu, a bio je potpukovnik Zoran Đokić, načelnik obaveštajnog organa, Lemić Boško, potpukovnik, načelnik PVO, i bio je načelnik artiljerije, potpukovnik Jakšić Vlada. Naš četvorica, svako je radio svoj posao, Vlada je komandovao podrškom artiljerijskom, potpukovnik Đokić, obaveštajac, procenjivao je i pratio pokrete neprijatelja, odakle dolaze i kojim pravcima idu. Potpukovnik Lemić je komandovao našim snagama PVO kojim smo raspolagali, a ukupna izvršna komanda je bila moja. I negde oko 13 časova zajedno smo procenjivali odakle nadiru glavne snage. Već se videlo ili će probiti, provaliti i ući, jer je to masovno i dejstvo i brojnost i tako dalje bilo da krenu, da probiju. I pravilno smo procenili odakle dolaze glavne snage. Odjednom smo upotrebili dva pražnjenja višecevnih bacača raketa, baterije. Upotrebili smo našu brigadnu artiljerijsku grupu haubica 122 mm, bataljonsku vatrenu grupu minobacača 120 mm, minobacače 82 mm takođe, i poklopili prostoriju odakle su glavne snage nadirale. Posle dejstva višecevnih bacača raketa u dva navrata stabilizovalo se stanje na samoj državnoj granici. Odjednom smo dejstva utihnula. Kasnije videli smo, danima su kamionima izvlačili ranjene i poginule sa tog prostora. S obzirom da je utihnulo dejstvo na samoj granici, mi siđo smo dole. Vojnici na komandnom mjestu nas dočekaše, malo uzeli smo nešto da pojedemo, vojnici otvoriše one nareske, i samo što smo počeli da jedemo, popijemo nešto vode, odjednom odjeknu eksplozije u neposrednoj blizini kuće, sasu se vrata, prozori, sve dole, mi popada smo po podu. Znači, onog momenta kad je neprijatelj pretrpeo ogromne gubitke, kad se stabilizovalo, sa prostora Albanije odmah je došlo, ne više od pola sata, a nije prošlo, 10 do 15 aviona koji se nalazili u vazdušnom prostoru i samo kružili iznad nas, i počelo je dejstvo i po položajima koje su držali naši pripadnici i po samom komandnom mestu. Svaku kuću u toj Šeh Mahali zaseoka sela Planeja su gađali. Mi smo uzeli naoružanje, sredstva veze, pretrčali preko dvorišta i ušli u podrum susedne trospratne kuće, računajući da ima četiri armirano betonske ploče iznad nas. Što više betona i armirano betonskih ploča, računamo da smo sigurni. Nije bilo prostora i vremena da se taj objekat napusti nešto dalje, znači od momenta kad smo sišli do dolaska aviona. I nas 36 sa komandnog mesta, vojnika i starešina, ušli smo u taj podrum i narednih oko pola sata samo je bilo dejstvo po Šeh Mahali. Samo okolo čuju se eksplozije. U jednom momentu mrak. Pogođena je zgrada u kojoj smo se i mi nalazili. Ali na sreću nije direktno u zgradu, nego samo pola zgrade je bomba zahvatila.
i desilo se to da od nas 36, svi koji se nalazili u jednom ćošku, njih 8 je poginulo, a 10 ranjeno, a mi drugi koji smo se nalazili u drugom ćošku podruma, ostali smo živi. Iz ruševina su nas kasnije izvukli. Morali smo angažovati inženjerijske mašine da bi se one ploče podigle i mogli poginuli i ranjeni izvući iz tog podruma. Potpukovnik Lemić je poginuo, ostao je u onoj susednoj zgradi odakle smo komandovali da bi mogao da vidi dejstvo aviona i da usmerava protiv vazdušna sredstva. Kada je pogodila aviobomba zgradu u kojoj se on nalazio, faktički ploče su ga prignječile i on je isto poginuo. To je bio najteži dan tokom bitke na Paštriku. Posle 31. svi ostali dani imali su intenzivna dejstva, ali intenzitet nije bio ni jednog dana kao što je bio taj 31. maj. 24 puta tokom bitke na Paštriku strategijska avijacija je dejstvovala po našim položajima. I to je nešto što izdvaja bitku na Paštriku u odnosu na sve ostale borbe i bitke koje su vođene na prostoru Kosova i Metohije. Ni na jednom drugom pravcu nije dejstvovala strategijska avijacija. No bez obzira na dejstvo strategijske avijacije, borbene avijacije neprijatelja, dejstvo NATO kopnenih snaga, redovne vojske Albanije, terorističke UČK, plaćenika, Atlantske brigade koja je isto samo na našem pravcu se pojavila. Mi smo uspeli do zadnjeg dana držati položaje na samoj državnoj granici. Držanjem položaja na samoj državnoj granici u mnogome smo pomogli našem pregovaračkom timu kada je išao u Kumanovo na pregovore i da dođemo kasnije do rezolucije 1244. Jer drugačiji bi tok razgovora bio da je neprijateljska vojska ušla na prostor naše zemlje, a drugačije kad smo držali položaj na samoj državnoj granici. Potpisivanjem Kumanovskog sporazuma naša brigada je potpala u prvu grupu jedinica koja se trebala izvući. Vreme za dislokaciju bilo je predviđeno 4 dana. U uslovima odvajanja od neprijatelja na samoj državnoj granici vršile se pripreme za dislokaciju iz Prizrena u Leskovac, Lebane, Medveđu i Jablanički okrug i na 3 pravca jedinica je izvršila dislokaciju iz Prizrena prema Leskovcu, Lebanu i Medveđi. Ono što moram istaći, tokom ugušenja oružane pobune poginulo je 8 pripadnika herojske 549. motorizovane brigade, a ranjeno 10. Tokom bitke na Paštriku poginulo je 26 pripadnika, a 126 je ranjeno. Moram istaći i podatak, od tih 26 poginuli, samo 6 je poginulo u neposrednom okršaju i borbi, a 20 od NATO avijacije. To govori, s jedne strane, kad pogledamo sila koja je napadala i čime su sve dejstvovali po našim položajima, a samo 6 poginulo u neposrednoj borbi, govori zaista o visokoj obučenosti i profesionalizmu koji su imali vojnici i starešine braneći
državnu granicu i sprečavajući kopneni prodor na prostor Kosova i Metohije. Ukupno tokom 98. i 99. godine poginulo je 100 pripadnika kako iz naše brigade, tako i dela jedinica koje su ušle u sastav naše jedinice, a 300 je ranjeno. Na kraju, dolaskom u Jablanički okrug, mi smo postavili novu zonu odgovornosti. Postavili smo 4 baze na samoj administrativnoj liniji u kopnenoj zoni bezbednosti. I aprila 2001. godine brigada je objedinjavala sve snage prilikom ulaska u kopnenu zonu bezbednosti 21. aprila u sektoru D, to je na nekih 100 km fronta. Poseli samu administrativnu liniju, formirali 4 baze koje se i danas nalaze na istim mestima. U okviru reorganizacije vojske, herojska 549. motorizovana brigada je rasformirana, deo snaga i sredstava ušao je u sastav 3. i 4. brigade vojske Srbije. Moram istaći ogromnu hrabrost, požrtvovanje, patriotizam svih pripadnika brigade, posebno tih mladih boraca koji su bili na Paštriku, na samoj državnoj granici, na Karauli Gorožup, koji su pokazali ogromnu hrabrost i požrtvovanje. A šta je to vezivalo naše pripadnike da ostanu na položajima? Sigurno nije novac, jer to nije plaćenička vojska, nego je vera u sebe, vera u svoje starešine, vera u svoje jedinicu i vera u ono, u ispravnost onoga što radimo i što branimo. Slava svim herojima koji su dali živote za odbranu Republike Srbije i tokom 98. i tokom 99. godine. Naša obaveza je da čuvamo uspomene na te heroje, da stalno o njima pričamo, da na njihovim primjerima se vaspitavaju mladi, posebno omladina, da informišemo javnost da znaju šta se sve dešavalo, jer iza nas je jedan vremenski period kad nije bilo i preporučljivo da se priča o borbenim dejstvima koje smo vodili, o odbrani Srbije i tako dalje. Pronalazili su razni kvazi razlozi za tako nešto. Jedan od takvih je da se ugrožava evropski put Srbije, što je netačno, jer onaj ko ne ceni sebe neće ga ni drugi ceniti. Onaj ko nema konekciju sa prošlim vremenima i svojom istorijom nema ni budućnost. A evo, svedoci smo i u današnje vreme da smo isto na evropskom putu, a da pričamo o tim borbama, da imamo pravo da možemo biti heroji, da se snimaju filmovi, pišu knjige, održavaju tribine, što i u narednom periodu treba gajiti kulturu sećanja na ta vremena.